Bivša vršiteljka dužnosti direktora infrastrukture Železnice Srbije Jelena Tanasković na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu u Novom Sadu prebacila je odgovornost za projekat železničke stanice u Novom Sadu na bivšeg ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Gorana Vesića. Prema dokumentima u koje je Nova ekonomija imala uvid, Tanasković je izjavila da je Vesić insistirao na tome da on vodi sve projekte u sektoru, navodno po dogovoru sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Vesić uslovio imenovanje. Ministar Vesić mi je rekao da je jedini uslov da budem direktor infrastrukture Železnice Srbije to da prihvatim da on upravlja svim projektima, jer je on dogovorio sa predsjednikom Vučićem da se svi projekti vode isključivo pod njegovim rukovodstvom, izjavila je Tanasković na saslušanju održanom 22. novembra. Tanasković je negirala svoju odgovornost u vezi sa projektom železničke stanice, optužujući ministra Vesića, njegovu pomoćnicu Anitu Dimoski i druge funkcionere. Sastanak sa Vučićem i Vesićem. Bivša direktorka opisala je i sastanak iz septembra na kojem su, prema njenim rečima, prisustvovali predsjednik Vučić, ministar Vesić i direktori javnih preduzeća pod nadležnošću Ministarstva građevinarstva. Prema njenom iskazu, Vesić je na sastanku naglasio da njegovo ministarstvo ima potpunu odgovornost za sve infrastrukturne projekte. Predsjednik je pitao ko će voditi buduće projekte i ko je za njih odgovoran, a Vesić je odgovorio da samo njegovo ministarstvo može to da radi kako bi projekti bili završeni, navela je Tanasković. Istraga i hapšenje. Tanasković je imenovana na funkciju vršiteljke dužnosti direktora infrastrukture Železnice Srbije 7. maja 2024. godine. Međutim, nakon incidenta na železničkoj stanici u Novom Sadu, kada je došlo do urušavanja nadstrešnice, uhapšena je 21. novembra pod sumnjom da je izvršila teško delo protiv opšte sigurnosti i izazivanje opšte opasnosti. Prema njenim tvrdnjama, Vesić je poslao pisanu instrukciju preko svoje pomoćnice Anite Dimoski 28. maja, kojom je potvrđeno da ministarstvo vodi sve projekte. Reakcije i dalje izostaju. Pitanja su upućena Goranu Vesiću i kabinetu predsjednika Srbije, ali do objavljivanja teksta odgovori nisu stigli. Ni Tanasković ni Vesić nisu bili dostupni za dodatne komentare. Pratite Press Mania i budite uvek u toku sa najnovijim vestima iz Srbije, regiona i sveta. Ako vas interesuju politička dešavanja, aktuelnosti i analize, pridružite se našoj zajednici. Pretplatite se na naš kanal, uključite zvonce za obaveštenja i podelite naše video sadržaje sa prijateljima. Vaša podrška nam znači zajedno širimo istinu i pravovremene informacije.